Na inicijativu redakcije Agrojug uz podršku opštine Knjaževac, u ovom gradu se u sredu 22. februara održava savetovanje o finalizaciji voćarske proizvodnje. Predavači dolaze sa nekoliko visokoškolskih ustanova, a prisutni su i predstavnici holandske ambasade te kompanije Gruža Agrar. U poslednjoj deceniji na teritoriji opštine Knjaževac su zasađene značajne površine pod voćem, koje prelaze 3000 hektara. Značaj finalizacije proizvodnje je tim veći što su površine pod voćem u stalnom porastu. Opština Knjaževac poslednjih godina značajno subvencioniše sve voćare koji se odluče da prave gotove proizvode, pa već ima izuzetno dobrih primera u ovoj oblasti.